Radovi na projektu Expo 2027 napreduju velikom brzinom, kako je istakao predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić, koji je sinoć obišao gradilište. Vučić je naglasio da će sa stadionom kasniti možda mesec i po ili dva, ali da stanovi napreduju velikom brzinom, kao i da je za sada izgrađeno 500 stambenih jedinica. Također podsjetio je na to da je reč o najvećem gradilištu u jugoistočnoj Evropi. Juče je održan sastanak sa predstavnicima sindikata prosvjeta, odnosno preškolskog obrazovanja i vlade Republike Srbije. Tom prilikom premijer Miloš Vučević rekao je da će svim zaposlenima u sistemu preškolskog, osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja plata od 1. januara 2025. godine biti povećana za 11%. Također je istakao kako će i svi, izuzev zaposlenih u visokoškolskim ustanovama, do 9. januara 2025. godine dobiti jednokratnu novčanu isplatu u iznosu od 15.000 dinara, kao i da će naknada za razredno starešinstvo od 1. januara biti dodatno povećena za 1%. U Staroj Pazovi je otvorena luksemburška kompanija Oksija za proizvodnju grafenskih nanocevi. Otvaranju je prisustvovao i premijer Srbije Miloš Vučević, koji je naglasio da ova fabrika zapravo jeste osnovni pokazatelj kako je Srbija postala dobro mesto za investiranje, što je čini liderom na Balkanu. Dolazak ove luksemburške kompanije u Srbiju je investicija vrijedna 40 miliona evra, a također će, zahvaljujući ovom poduhvatu, biti otvoreno preko 200 novih radnih mesta. Danas će se u Beogradu sastati ambasador Brazila José Mauro Couto i predsjednik vlade Republike Srbije Miloš Vučević, koji će razgovarati o odnosima dve države. Vučević će se potom sastati sa šefom delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuelom Žiofreom, koji će mu uručiti izvještaj Evropske komisije za Srbiju za 2024. godinu. Najbolji način da se Srbija bori protiv ekonomske krize jeste da se razvija kroz izgradnju infrastrukture, kako je istakao ministar saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture Goran Vesić. Svaki dinar uložen u infrastrukturu vraća se kroz veći bruto domaći proizvod, navodi Vesić, koji je ocijenio da je izgradnja infrastrukture važna i za povezivanje sa susjednim državama. Ministar Vesić je najavio početak izgradnje 230 km pruge prema Nišu, kao i da se priprema izgradnja 135 km pruge prema Severnoj Makedoniji. Danas će u Njujorku biti održana sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija u autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohiji, na kojoj će se Srbija predstaviti, i to zahvaljujući ministru spoljnih poslova Marku Đuriću. Ministar je istakao da će od međunarodne zajednice tražiti nultu toleranciju prema jednostranim i nekoordinisanim potezima Prištine, koji imaju za cilj etničko čišćenje Srba, kao i snažno sprovođenje Briselskog sporazuma i formiranje zajednice srpskih opština. Đurić je naveo i da će Srbija na sednici biti čvrsta u zaštiti prava srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i najširoj međunarodnoj javnosti predstaviti sve ono što se dešavalo u proteklom periodu. Juče je počeo dvodnevni Beogradski ekonomski forum, koji okuplja predstavnike država, institucije i kompanije iz regiona. Ministar unutrašnje i spoljne trgovine Republike Srbije Tomislav Momirović tom prilikom je izjavio da će se od ove godine očekivati rast BDP-a od 3,8%, a u sljedeće dve godine između 4 i 5%. Momirović je rekao da je ekonomska politika Republike Srbije usmjerena na fiskalnu stabilnost, podsticanje investicija i održavanje makroekonomske stabilnosti, kao i da je pokazala konkretne rezultate. Ministar je također izjavio da je Republika Srbija u prvih 7 mjeseci ove godine ostvarila priliv direktnih stranih investicija od 2,8 milijardi evra i podsjetio da je tokom prošle godine privukla rekordnih 4,5 milijardi direktnih stranih investicija. U Velikoj Plani 2. novembra počinje 6. međunarodna dečja izložba malog formata pod nazivom Mini Restart. Izložba će biti otvorena u 14 časova u gradskoj kući i trajaće do 2. decembra 2024. godine. Očekuje nas maglovito i oblačno, a u poslijepodnevnim časovima pretežno sunčano vrijeme. Duvaće slabi umereni zapadni severozapadni vetar, najniža temperatura biće od 4 do 10, a najviše od 17 do 22 stepena.